Članica Evropske unije sa najdužom tradicijom slobode medija i izražavanja je Švedska. Prvi u svijetu 1766. godine zakonom su ukinuli cenzuru i uticaj politike na medije. Kako švedska iskustva mogu biti primijenjena na putu BiH ka Evropskoj uniji? Zakon o slobodi medija u Švedskoj novinarima omogućuje pristup svim zvaničnim dokumentima. Vladini službenici putem institucije zviždača mogu medijima dostaviti dokumenta kojima se dokazuju nezakoniti postupci, bez straha od posljedica. Najvažnije je da je informacija dostupna javnosti, pokazuje Erik Palm, poznat po priči Karema, kojom je otkrio neprimjerene metode u domu za njegu starijih lica i otkrio tajne fondove koji su upravljali IKEA-om. Kao novinar možete slobodno da istražujete. Imamo dugu tradiciju i zakone iz 17. vijeka. Drugi faktor je sloboda informacija. Naš sistem je transparentan. Sve informacije u institucijama dostupne su javnosti. Nakon moje priče Karema, otvorena je velika debata u Švedskoj. 5 direktora je podnijelo ostavke, plaćena je kazna od 1 milijun evra. Političari su na testu javnosti, posebno uoči izbora, da bi pomogli građanima da odluče. Poznat je primjer jedne ministarke koja je podnijela ostavku jer je javni novac koristila za privatne svrhe, iako je sredstva odmah vratila. S druge strane, u Švedskoj je, kao i u drugim razvijenim zapadnim demokratijama, sve prisutnija komercijalizacija. Sve više novina prelazi sa štampanog izdanja na internet. Potrebni su klikovi i zato imate više priča o hollywoodskim zvijezdama nego o važnim međunarodnim događajima. U novinama se ne može precizno znati koliko je ljudi pročitalo određenu priču, dok na internetu imate, na primjer, 100.000 pregleda. Vlasnicima medija je to važno jer omogućuje više oglasa. Institucija ombudsmana za štampu razmatra prigovore građana ili kompanija koje smatraju da nisu adekvatno tretirani u novinama. Broj prigovora se povećava. U 2014. imali smo 600 žalbi, što je povećanje za 65% u odnosu na 2013. Objašnjenje za takav trend: prvo, prigovor možete uputiti putem naše web stranice. Više ne treba slati pisma, besplatno je, a i većina naših slučajeva je visokog profila, o njima se razmatra u mnogim medijima. Imali smo i prigovore i od Kraljevskog suda. Ni tokom pregovora za članstvo u Evropskoj uniji zakon o medijima nije mijenjan, već je Evropska unija svoj sistem napravila otvorenijim. Poštovanje zakona je u kulturi nordijaca i ove društvene norme značajno utiču na primjenu formalnih